بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سوى صلاوة إخوالة pripadaju samo الله سبحانه وتعالى neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo uzvišenom Allahu i dolikuje. Neka je salavat i selam na Allahova poslanika i miljenika Muhammeda Mustafu sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dragi postači, mjesec Ramazan je mjesec zaštite od džehennemske vatre. Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi, Kur'an i Kerimu, mnogo nas upozorava na džehennemsku vatru. Govori o njenim patnjama, kaznama u džehennemu. Govori o osobinama stanovnika džehennema, kakva su to djela radili na dunjaluku, pa ih je snašla i snaći će ih takva nesnosna, tegobna patnja, kazna u džehennemu na drugom svijetu, ahiretu. Šta će se to sve dešavati s njima? U kakvom će se stanju nalaziti? Allah subhanahu wa ta'ala o svemu tome govori nam u svojoj plemenitoj knjizi, Kur'an i Kerimu. Također i Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam u svojim hadisima. Stoga, u ovom mjesecu Ramazanu upoznajmo se mnogo sa džehennemom. Upoznajmo se sa opisom džehennema, sa opisom njegovih stanovnika, s dijelima koja su činili na dunjaluku, pa će u džehennemu na drugom svijetu vječno boraviti. Kako bismo se sačuvali takvog džehennema, obaveza nam je da se upoznamo s njim, obaveza nam je da se upoznamo s dijelima koja vode do njega. Učinimo to u mjesecu Ramazanu, ali i nakon mjeseca Ramazana. Jeste, kao što je rekao Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kada nastupi mjesec Ramazan, prva ramazanska noć kada nastupi, sve džehennemske kapije se zatvaraju. Sva vrata džehennema se zatvaraju, a njih je sedam. Dakle, u mjesecu Ramazanu malo ljudi ulazi u džehennem. Više se čuva džehennema, zato iskoristimo ovu priliku, mjesec Ramazan, da se sačuvamo džehennemske vatre, ali i nakon mjeseca Ramazana, jer nakon mjeseca Ramazana te džehennemske kapije se otvaraju i tada je olakšan ulaz u džehennem. Zato upoznajmo se u mjesecu Ramazanu sa džehennemom, njegovim opisom, dijelima koja vode do džehennema i nastavimo čuvati se takvog džehennema. Allahu je dželle vala kazni na drugom svijetu, ahiretu i nakon mjeseca Ramazana. Poslušajmo nešto od kuranskih ajeta i hadisa Allahovog poslanika alihi salatu wasalam o džehennemskoj vatri. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala opisujući žestinu džehennemske vatre. Innaha tarmi bi šararin kal qasr. Džehennemska vatra će bacati iskre velike, visoke kao kule. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa taral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatran wa taghsha wujuhahum an-nar." Toga dana vidjet ćeš grešnike, vidjet ćeš nevjernike povezane u zajedničke okove, povezane u lance. Njihove košulje, njihova odjela, njihova odjeća bit će od katrana, katrana koji će gorjeti, pa će vatra njihova lica obavijati. Ohrani stanovnika vatre, ohrani džehennemlija. Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Inna šeđarata zakum ta'amul athim kel muhli jagli fil butun." Drvo zakum bit će hrana grešnika, bit će hrana nevjernika. Ona će, ova hrana od drveta zakum, u trbuhu, u stomaku kao rastopljena kovina vreti. Onome čime će se pomoći, kada zatraže pomoć stanovnici džehennema, Allah subhanahu wa ta'ala kaže: وَإِنْ يَسْتَغِيثُ يُغَاثُ بِمَا إِلْ كَلْ مُهْلِ يَشْوِ الْوُجُهُ بِمَا إِنْ كَلْ مُهْلِ يَشْوِ الْوُجُهُ. Ako zatraže pomoć, pomoći će im se sa vodom, rastopljenom kovinom, uzavrelom vodom. Kada se ta voda približi njihovim licima, jer su zatražili da im se malo olakša, da im se dadne voda, da piju,
nakon što budu jeli ovakvu prethodno spomenutu hranu, drveta za kum i drugu hranu, pa im zastane u grlu, pa im bude izgarala njihove stomake, njihova tijela, zatražit će malo vode, mislit će da je to hladna voda s kojim će malo da utole tu žestinu koja izgara njihov stomak, da ublaže, pa će im se doći sa još toplijom vodom, s još vrućom vodom, samo kada im se približi posuda s takvom uzavrelom vodom, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, jušvil vuduh, njihova lica će spasti. Koža s njihovog lica će spasti u potpunosti. U brojnim hadisima Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam također govori o džehennemu, pa kaže doći će se sa džehennemom na sudnji dan, dovući će se džehennem na sudnji dan, imaće 70.000 povodaca, 70.000 krajeva. Svaki kraj pridržava 70.000 meleka. Allahu akbar, koliki li je taj džehennem? Imaće 70.000 krajeva, za svakom kraju ili na svakom kraju stoji 70.000 meleka koji ga vuku. Kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem o najblažoj kazni u džehennemu. Najblažu kaznu u džehennemu imaće čovjek kod kojeg će na obući samo kajševi te obuće biti od vatre. Kajševi obuće, njegove obuće bit će od vatre. Od tih užarenih kajševa njegov mozak će vreti. Allahu akbar. Čovjek koji će imati najblažu kaznu u džehennemu imaće obuću čiji su kajševi od vatre koji će goreti neprestano. Pa od te vatre koja se nalazi na kajševima njegov mozak će vreti. U drugom rivajetu stoji, citatu ovog hadisa stoji, da će takav čovjek imati dvije iskre ispod stopala, ispod jednog i drugog po jednu iskru, žeravicu. Od tih žeravica njegov mozak će vreti. Smatrat će da se on najgore kažnjava, a doista on će imati najblažu kaznu. Subhanallah. Čovjek koji će se najblaže kažnjavati u džehennemu jeste ovaj, koji će ispod stopala imati samo dvije žeravice. Od te dvije žeravice njegov mozak će vreti. Njegov mozak koji je najudaljeniji od stopala. Šta će biti sa njegovim stomakom? Sa njegovom unutricom? Koliko li će samo ona vreti? I to je opet čovjek koji se najblaže kažnjava. Šta je s drugima? La ilaha illallah. Enes radijallahu ta'ala prenosi da je Allahov poslanik alihi salatu wasalam rekao jednom od stanovnika vatre na sudnjem danu, kada nastupi sudnji dan, pa će se dovesti džehennemlija, stanovnik koji će boraviti vječno u džehennemu, Allah subhanahu wa ta'ala će mu se obratiti i reći, kada bi imao sve što je na zemlji, da li bi se time otkupio danas, da ne budeš od stanovnika vatre, od stanovnika džehennema, pa će reći, gospodaru, kako da ne, da imam dunjaluk i sve što je na njemu, sada bi se otkupio od džehennemske vatre. Pa će Allah subhanahu wa ta'ala reći, o tebe sam tražio mnogo manje. Nisam tražio od tebe da podijeliš sav svoj imetak, sve što imaš da daš drugima. Nisam tražio od tebe. Od tebe sam tražio da mi ne činiš širka. Još dok si bio u Ademovoj kičmi, uzeo sam od tebe ugovor da mi nećeš činiti širka, da mi nećeš nikoga smatrati ravnim ili sličnim, ali si mi ti opet činio širk. Dakle, jedna od osobina, od dijela stanovnika džehennema, onih koji će vječno boraviti u džehennemu, jeste širk, smatranje Allahu subhanahu wa ta'ala nekoga ravnim ili sličnim. Zato, dragi moji brate, sestro muslimanko, dragi postači, čuvajmo se dobro svih grijeha koje je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio, naročito ovog prethodno spomenutog širka, smatranja Allahu subhanahu wa ta'ala nekoga ravnim. Ukoliko se želimo sačuvati džehennemske vatre, da sutra ne bismo bili od stanovnika džehennema, onda se čuvajmo svih grijeha, a naročito ovih posebnih velikih grijeha, širka i sličnih grijeha koji čovjeka upropaštavaju. Širk Allah subhanahu wa ta'ala neće oprostiti. Allah subhanahu wa ta'ala nikome neće oprostiti
da mu nekoga ravnim smatraju, da nekoga uzmu mimo Allaha subhanahu wa ta'ala za svoga Boga. To Allah subhanahu wa ta'ala nikome neće oprostiti. Jer niko nije dostojan da se smatra božanstvom. Niko. Mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah nas je sve stvorio, nas i sve ovo što vidimo oko sebe. I Allah subhanahu wa ta'ala sve ovo uređuje. Allah subhanahu wa ta'ala sve stvoreno obskrbljuje. Niko drugi. Drugi ne mogu ni mušicu da stvore. Čak ono što mušica, što muha pojede, ne mogu da vrate od nje u prvobitno stanje. Pa zar neko drugi mimo Allaha subhanahu wa ta'ala zaslužuje da bude obožavan, da mu se dovi, upućuje dova, da mu se prinose žrtve, kurbani i slično? Niko drugi. Zato Allah subhanahu wa ta'ala je rekao: inna Allahe la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma dune zalika limen yasha. Doista Allah neće oprostiti da mu se čini širk, a oprostit će kome bude htio ono što je manje od toga. Zato se čuvajmo širka, ali se čuvajmo i ostalih grijeha. Mi ne znamo hoće li nam ih Allah subhanahu wa ta'ala oprostiti. Jesmo li ti, mi ti, za koje Allah subhanahu wa ta'ala kaže: a ono što je manje od širka, oprostit ću onome kome budem htio. Postavimo između sebe i ove džehennemske vatre pregradu, zaštitu, jednu, drugu, treću, a ona je bogobojaznost, odnosno činjenje onoga što je Allah naredio i ostavljanje onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Rekao je Allah subhanahu wa ta'ala: وَتَّقُ النَّارَ الَّتِي أُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ. I bojte se kazne koja je pripremljena za nevjernike, odnosno postavite između sebe i kazne vatre koja je pripremljena za nevjernike, postavite pregradu, postavite zaštitu. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: čuvajte se vatre, pa makar sa pola datule. Postavite pregradu između sebe i džehennemske vatre, makar sa pola datule, da pola datule udijelite nekome drugom, a pogotovo udijelite, ako ste obavezni, udijelite zekat. Nakon zekata udjeljujte sadaku u dobrotvorne i dobrovoljne svrhe. Onima koji su potrebni, siromasima, nevoljnicima, koji su potrebni vaše pomoći. Kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam: ako ne nađete ni to pola datule, onda sa lijepom riječi, da nekoga razgovorite, da nekoga obveselite, da susretnete svoga brata, svoju sestru, vedra, nasmijana lica i slično. To je sadaka, kako kaže Allahov poslanik alejhi salatu vesselam u drugom hadisu. Tražimo zaštitu kod Allaha subhanahu wa ta'ala od džehennema svaki dan. Jer je došlo u hadisu: ukoliko neko od vas moli Allaha subhanahu wa ta'ala za džennet tri puta, džennet kaže: Allahu moj, uvedi ga u mene, uvedi ga u džennet. I ukoliko neko od vas tri puta zatraži zaštitu od džehennema, od vatre, džehennem kaže: Allahu moj, sačuvaj ga mene. Sačuvaj ga džehennema. Zato molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nas sačuva džehennema. Molimo ga u svojim dovama, ali isto tako molimo ga i svojim ibadetom. Odnosno činimo sve ono što je Allah subhanahu wa ta'ala naredio, a ostavimo se onoga što je Allah subhanahu wa ta'ala zabranio. Vratimo se Allahovoj knjizi Kur'anu i sunnetu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, pa se upoznajmo sa svim dijelima koja nam je Allah naredio i koja vode do njegovog dženneta. I upoznajmo se sa svim grijesima, lošim dijelima koja nam je Allah zabranio i koja vode do džehennema, pa ih se klonimo. Tako ćemo uz Allahovu dozvolu postići Allahovu milost i nakon toga ulazak u džennet i spas od džehennemske vatre. Emisije i emisije, predavanja nisu dovoljna da se kaže sve o džehennemskoj vatri i dijelima koja vode do nje. Zato Allaha subhanahu wa ta'ala molimo da nas sačuva svega toga i da nas uputi na lijepu našu vjeru, da je praktikujemo onako kako je Allah subhanahu wa ta'ala zadovoljan, da nas vrati izvorima naše vjere, Kur'anu i sunnetu, da nam podari društvo, vjerničko društvo, učene ljude s kojima ćemo se savjetovati, koji će nas upozoravati na loša djela i ukazivati nam na dobra djela i tako uz Allahovu dozvolu olakšati nam put do dženneta i spas od džehennema. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima i svim vjernicima, muslimanima i muslimankama.
Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.